Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je u septembru da očekuje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na forumu BRICS-a u Kazanju, međutim Aleksandar Vučić još uvijek nije odgovorio na poziv. Kako je istakao, odluku o odlasku u Kazanj na summit BRICS-a saopštit će 20. ili 21. oktobra. Budem li rekao da idem u Kazanj, obelodanit će kraj evropskog puta Srbije. Srbija se konačno opredelila i uništila sebe. Budem li rekao ovo drugo? Vučić je izdao Ruse, šta god da uradite, bit ćete krivi, rekao je Vučić. Da li je odlazak u Kazanj zaista kraj evropskog puta za Srbiju? O ovoj temi su govorili Vladan Glišić, predsjednik Narodne mreže, i Draško Aćimović, diplomata i ekonomista. Prema rečima Vladana Glišića, bilo bi poželjno da Vučić ode na forum BRICS-a. Prema rečima Vladana Glišića, bilo bi poželjno da Vučić ode na forum BRICS-a. Pre svega to je u interesu Srbije zato što BRICS postaje jedna integracija koja sama po sebi predstavlja ekonomsku budućnost sveta, a nije nikakav vojni blok, nešto što je u stvari zasnovano na poveljama, principima povelja Ujedinjenih nacija. Realno rečeno, zašto je problem da odete na jedan skup gde su mnoge zemlje koje nisu deo ruskog vojno-političkog areala, već su deo jednog svetskog okupljanja koje hoće jednostavno da vrati principe međunarodne saradnje na ono što su načela povelja Ujedinjenih nacija, tako da u tom smislu mislim da bi trebalo da prihvati taj poziv. To je samo otvaranje mogućnosti Srbiji da ima još jedan put ka svetskim integracijama. To što bi neko iz Brisela ili Vašingtona to posmatrao kao neku vrstu izdaje, to samo govori o njima i njihovoj agresivnosti, istakao je Glišić. Draško Aćimović, diplomata i ekonomista, kaže da ovaj Putinov poziv ne predstavlja prekretnicu za Srbiju. Ne mislim da bi predsjednik Srbije trebalo da prisustvuje BRICS-u zato što je na tom nivou kao gost, nije u suštini potrebno da bude. Vidimo da je i danas Kazahstan odustao od članstva i da se nekako paralelno desilo da je zaustavljen uvoz voća i povrća iz Kazahstana u Rusiju, što je na neki način izazvalo određene razgovore između te dve zemlje, rekao je Aćimović. Na pitanje da li bi odlazak na summit BRICS-a značio kraj evropskih integracija, Aćimović odgovara: u zavisnosti od naknadnih dogovora, ako bi se išlo, u pravcu članstva u BRICS-u, naravno da bi to značilo kraj pregovora sa Evropskom unijom. Ovo je vrlo osetljiva diplomatska situacija i moraju se postaviti prioriteti. Ja bih možda odmah podvukao da imamo ta 3 prioriteta. Jedan je najvažniji, to je regionalna saradnja i tu treba biti broj 1. Berlinski proces je održan pre nekoliko dana i to je osnova na kojoj treba bazirati kompletnu spoljnu politiku regiona. Naravno, zbog radnih mesta, zbog svega ostalog, Evropska unija nam je izuzetno važna za ceo region. I BRICS naravno treba imati otvoren put, dobru saradnju, naravno sa njima i učestvovati u tim procesima na jedan određeni način.